Ovo je iznenađenje za sve u Republici Srpskoj, ali u pozitivnom smislu, rekao je Ivanić, dodajući da je mislio da do ovoga nikada neće ni doći. Optužnica je podignuta, ali se sada čeka njeno potvrđivanje. Još nije vrijeme, kako ističe lider PDP-a, koji je i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, da se pozitivna euforija podigne na najviši nivo. Ako bude potvrđeno, šta će biti rezultat? Moguće je 1000 opstrukcija i dalje. Ali jeste ohrabrenje da je konačno jedan ozbiljan bošnjački vojni lider optužen za ratne zločine. Da li je to rezultat sveopšte priče oko pravosuđa, pritisaka međunarodnih institucija, sve ove priče i oko referenduma i ne znam ti nija čega, ako je sve naših stavova, svih nas, posebno i nas i zajedničkih institucija, koji već godinama ne prihvatamo izveštaje tužilaštva i suda BiH, ako je to rezultat svega od toga i ozbiljenja, onda je to pozitivan znak. Ali još mi je rano da govorim. Komentarišući jučerašnji forenzički izvještaj o navodnoj kupovini narodnih poslanika, Ivanić kaže da bi u svakoj normalnoj zemlji svaki normalan političar nakon ovoga podnio ostavku. Optimizma da će to uraditi predsjednica vlade Željka Cvijanović nema. Ja mislim da će ona nastaviti da bude predsjednik vlade i da će to raditi silom većine glasova sve dok njen šef to bude želio. Tako da o moralnosti to dovoljno govori, na nama jeste da kažemo koliko je to nemoralno. Sve skupno. Inače, u PDP-u danas su počele pripreme za predstojeće lokalne izbore 2016. godine, na kojem su učestvovali predsjednici gradskih i opštinskih odbora iz izborne jedinice broj 3. Iskazan je veliki interes za dogovor unutar Saveza za promjene kada su u pitanju kandidati za načelnike i gradonačelnike. Naši predsjednici opštinskih i gradskih odbora su istakli također ogromno interesovanje da PDP ima što veći broj kandidata za načelnike i gradonačelnike u Republici Srpskoj i to će biti naša platforma za razgovore sa kolegama iz članica Saveza za promjene. Ali ima i drugi aspekt, a to je program razvoja lokalnih zajednica, jer nije u pitanju samo kadrovska politika, mora postojati i sadržaj, a u tom sadržaju mi smo zadužili sve odbore da tačno znamo i da u nekom periodu od mjesec do dva dana definišemo šta i to imamo namjeru u konkretnoj lokalnoj zajednici, u konkretnoj lokalnoj zajednici raditi. U PDP-u smatraju da su lokalni izbori 2016. godine nova šansa za razvoj pojedinih opština i gradova u Srpskoj, posebno se to odnosi na lokalne zajednice koje su predvođene SNSD-om, pa ne isključujući i Banja Luku.